Poštovani gledaoci, počinje dnevnik na kanalu televizije Vranjska Plus. Moje ime je Ivana Jović. Najpre pogledajmo najvažnije vesti. Zdravstveni centar u Vranju jedna je od 11 zdravstvenih ustanova u Srbiji koja je odlukom Ministarstva zdravlja dobila novi skener aparat najnovije generacije. Od 1. oktobra nastavlja se sa pružanjem usluge lični pratilac deteta. Ovom uslugom socijalne zaštite obuhvaćeno 23 korisnika. Na gradskom šetalištu u Vranju održana preventivna akcija o zdravim stilovima života. Premijera nove predstave Ludi Ljuba u Vranjskom pozorištu sutra od 20 sati. Sutra promenljivo oblačno vreme sa sunčanim periodima, mestimično sa slabom kišom. Najniža temperatura od 8 do 12, najviša od 19 do 23 stepena. U službi vašeg zdravlja VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. Vama na usluzi, Leon Marketi. Mi brinemo o vašem kućnom budžetu. Mi smo vaše dobre i najbolje komšije. Vaši Marketi Stanković. Prema podacima od jutros do 7 sati u COVID bolnici zdravstvenog centra Vranje ukupno je smešteno 18 pacijenata, od kojih je 5 pozitivno na koronavirus. Otpusta nije bilo, primljena su 2 bolesnika, a trenutan broj slobodnih bolesničkih postelja je 162. Među hospitalizovanima nema dece. U COVID ambulanti ATD tokom jučerašnjeg dana obavljeno je 105 pregleda. Od tog broja 25 je prvih, a 80 kontrolnih pregleda. Uzorkovana je krv kod 41 pacijenta i sačinjeno je 37 rentgenskih snimaka pluća. Takođe, urađeno je 35 brzih i 15 PCR testova. Dijagnostifikovano je 8 bronhopneumonija. A zdravstveni centar u Vranju je jedna od 11 zdravstvenih ustanova u Srbiji koja je odlukom Ministarstva zdravlja dobila novi skener aparat najnovije generacije. Izjavila je za televiziju Vranjska Plus doktorka Ljiljana Antić, direktorica zdravstvenog centra u Vranju. Ona je podsjetila i da je služba radiologije dobila značajno pojačanje sa još 3 lekara specijalista iz ove oblasti, što je od velikog značaja za zdravstvenu zaštitu stanovništva sa ovog područja. Inače, Ministarstvo zdravlja je izdvojilo 5 miliona evra za nabavku 11 skenera i 5 angiosala, izjavio je danas ministar zdravlja Zlatibor Lončar. Zadovoljstvo mi je da mogu da obradujem sve građane Vranja, Pčinskog okruga i Kosovskog Pomoravlja koji se leče u našem najvećem regionalnom zdravstvenom centru na krajnjem jugu Srbije. Naša zdravstvena ustanova jedna je od 11 koja je odlukom Ministarstva zdravlja dobila novi skener aparat najnovije generacije sa najboljim mogućim performansama. Da podsjetim sve naše pacijente, postojeći skener aparat je u funkciji, ne postoji lista čekanja. Služba radiologije koja je do nedavno imala 7 specijalista radiologije dobila je značajno kadrovsko pojačanje sa još 3 specijalista što nam omogućuje da nesmetano organizujemo povećani obim posla zbog pandemije koronavirusom, ali i da obezbedimo rad na oba skener aparata. Lekari službe radiologije jedni su od mnogobrojnih heroja naše današnjice. Sve vreme su bili angažovani u masovnim akcijama besplatnih premetnih pregleda koji su realizovani uz zdravstvenom centru Vranje u saradnji pod vođstvom Ministarstva zdravlja, a u vreme od početka pandemije do danas rade neprekidno u svojoj službi i dodatno u COVID ambulanti i COVID bolnici. U tom periodu uradili su oko 12.000 radiografija, odnosno rentgen snimaka pluća,
dešavalo se da u jednom danu pregledaju 200 do 250 pacijenata, a dugo vremena ta brojka se konstantno kretala oko 170 pacijenata dnevno. Kao direktor najveće i najvažnije regionalne zdravstvene ustanove u ovom delu naše zemlje, ponosna sam na sve naše medicinske radnike i sve ostale radnike u Zdravstvenom centru Vranje i odgovorno tvrdim da uz ovakvu pomoć ministarstva i naše države ne postoji zdravstveni izazov pred kojim ćemo uzmaknuti i u periodu koji je pred nama. Uverena sam da zajedno sa našim građanima i pacijentima možemo da pobedimo u borbi koju vodimo svakodnevno za očuvanje zdravlja i života svih nas. Biblioteka Bora Stanković u Vranju domaćin je 14. stručno-naučnog skupa Biblionet 2020. koji će biti održan od 1. do 3. oktobra u prostorijama Vranjskog pozorišta. Programom je za dan otvaranja 14. stručno-naučnog skupa Biblionet 2020. koje je zakazano za četvrtak 1. oktobar sa početkom u 13 sati u svečanoj sali Vranjskog teatra predviđena dodela nagrade Đura Daničić za 2019. godinu i obraćanje laureata, otvaranje izložbe Zona Dovlatov, obilazak biblioteke i gradskih znamenitosti kao i predavanja gostiju i domaćina. Što se organizacije Biblioneta tiče, ove godine je čast pripala našoj javnoj ustanovi, odnosno javnoj biblioteci Bora Stanković, da bude domaćin naučnog skupa Biblioneta koji će se održati u Vranju 1., 2. i 3. oktober. Početak je i otvaranje zakazano za 1. oktober u prostorijama pozorišta Bora Stanković. Kompletnu organizaciju, znači, vodi javna biblioteka Bora Stanković. Rad će u petak 2. oktobra biti organizovan u dve sesije. Prva se odnosi na međunarodnu, a druga na regionalnu i lokalnu saradnju i partnerstva. Govorit će stručnjaci iz bibliotečke oblasti iz Srbije i inostranstva, a nakon zajedničke diskusije i izvođenja zaključaka sledi društveno veče u dvorištu Borine kuće, a potom i predstava u pozorištu. Program je već sačinjen u saradnji sa zajednicom svih biblioteka sa teritorije Republike Srbije. Oni su već bili naši gosti, to je sve već polako spremno. Jedino naš bojazan, onako koji je među nama prisutan, je da se ne pogorša epidemiološka situacija, pa da nećemo moći možda da, ili da ćemo morati da vršimo neku korekciju. Ako situacija bude ovakva kakva jeste, znači 1. oktobra je Vranje domaćin Biblionetu. Ovogodišnji naučni skup Biblionet biće završen fakultativnim izletom u Prohor Pčinjski. Od 1. oktobra nastavlja se sa pružanjem usluge lični pratilac deteta, rekla je za televiziju Vranjska Plus Danijela Milosavljević, članica Gradskog veća za socijalna pitanja i lokalnu samoupravu. Ovom uslugom socijalne zaštite obuhvaćeno je 23 korisnika kojima je preporučeno angažovanje ličnog pratioca u obrazovanju. Nakon ukidanja vanrednog stanja i otpočinjenja školske godine 2020. godine krenuli smo i sa ličnim pratiocima za decu sa invaliditetom, tako da smo do kraja godine opredelili za 23 deteta lične pratioce. To je ono što u ovom trenutku grad Vranje može, s obzirom na situaciju koja je bila u prethodnom periodu. Znamo da je bio COVID-19, znamo da je ogromna sredstva budžeta su utrošena na sanaciju posljedica COVID-19. Konkretno što se tiče socijalne zaštite, znači pomoć socijalno ugroženim i svim ostalim kategorijama, tako da smo u ovom trenutku bili u mogućnosti da opredelimo i ova sredstva za te lične pratioce. Žao mi je što smo kasnili mjesec dana, ali negdje smo morali da sačekamo i da se roditelji opredele da li će deca pratiti online nastavu ili će ići u školu, jer imamo naznake da su određena deca prate i online nastavu, što je i razumljivo s obzirom na njihovo zdravstveno stanje. Ono što je bitno da se kaže da će i lični pratioci, pored dece koja
zapravo pored škola morati da se pridržavaju svih mera u toku praćenja dece i samog boravka na časovima. Ono što je bitno da takođe istaknem da će sa ovom uslugom da se nastavi u 2021. godinu, pošto se ide izrada budžeta za 2021. godinu, tako da sa ovom uslugom nećemo prekidati, bez obzira na kompletno stanje koje je i u državi, a i u svetu. Centar za promociju zdravlja Zavoda za javno zdravlje Vranje u saradnji sa Crvenim krstom Vranje i Centrom za prevenciju Doma zdravlja Vranje održali su akciju na gradskom šetalištu o zdravim stilovima života. Danas je u Vranju na gradskom trgu održana preventivna akcija o zdravim stilovima života. Organizator akcije je Centar za promociju Zavoda za javno zdravlje Vranje, Crveni krst Vranje, u saradnji sa Centrom za prevenciju sa polivalentnom patronažnom službom. Cilj ove akcije je podizanje svesti građana o važnosti upražnjavanja zdravih stilova života u različitim populacionim grupama. Ukazano je i na faktore rizika koji utiču na nastanak najčešćih nezaraznih bolesti, kao i na važnost preventivnih pregleda. Zdravi stilovi života obuhvataju način života koji vodi ka boljem zdravlju, što podrazumeva život bez duvanskog dima, bavljanje fizičkom aktivnošću i pravilnu ishranu, istakla je doktorka Marija Nakić i dodala da su ove godine zbog aktuelne COVID-19 pandemije okolnosti za rad teži nego što su bili. Cilj nam je da ljude informišemo, da im damo savet, odnosno da im ukažemo da svojim ponašanjem mogu da očuvaju svoje zdravlje, da kontrolišu svoje zdravlje i da ga unaprede. Ranije smo mogli da vršimo promociju zdravih stilova života kroz malo veće manifestacije, sada moramo da poštujemo određene epidemiološke mere koje se očekuju od nas. Oktobar je posvećen pravilnoj ishrani kako bi se ukazalo da je pravilna ishrana osnovni preduslov zdravlja, pa će se i u narednom periodu obeležavati značajni datumi iz kalendara javnog zdravlja. Povodom premijere pozorišne predstave Ludi ljuba po tekstu Vranjanca Srboljuba Aritonovića u režiji Dragana Živkovića Durgeta, koja će biti odigrana u petak 2. oktobra sa početkom od 20 sati, održana je konferencija za medije. Prema rečima glumca Vranjskog pozorišta Dragana Živkovića Durgeta, koji je sada prvi put zvanično režirao neku predstavu, Ludi ljuba je topla i domaćinska priča na dijalektu. To je naziv posljednje komada autora Srboljuba Aritonovića, koji je odigrao 40 uloga u Vranjskom teatru. Preminuo je pre 10 godina i na ovaj način odaje mu se posthumna zahvalnost. Rad na komadu ansambl je počeo sa puno entuzijazma, a nakon prekida zbog epidemiološke situacije nastavljen je i priveden kraju. Na daskama koje život znače naći će se kako mlađa, tako i starija glumačka postava. Neka vrsta omaža Srboljubu Aritonoviću, komad inače obrađuje jednu univerzalnu, rekao bih, temu, opštu, a to je da li uvek i sada i dan danas žena preuzima neku ulogu kada je u pitanju potomstvo. Srb Aritonović kao čovek koji je voleo život, koga život kao i sve nas u ostalom nije baš mazio mnogo. Nekako sam ja stekao utisak da je hteo da kroz ovaj komad bukvalno prelomi život. Sve te neke životne situacije i probleme koji ti junaci njegovi nose, on je znao da to plastično reši. Kad se smejemo, mi lomimo život i, rekao bih, pobeđujemo sa nekim srećnim krajem. U mom dosadašnjem radu jednostavno mislim da je najljepša situacija to kad je premijer, a i za ostale zapošljene, jer zbog toga je i ova delatnost postoji i ovo pozorište. Najmanje što smo mogli da uradimo mi iz pozorišta, iz grada, da stavimo njegovo delo na sceni. U predstavi je ulogu dobila i Aritonovićeva unuka Anđela, dok je najmlađi glumac osmogodišnji Bogdan Pešić. Glavni lik tumači Dušan Tomić, koji kaže da ljubin život prolazi kroz tri faze. On je u stvari jedno dete. On je 19-godišnjak zarobljen mentalno na nivou sedmogodišnjeg deteta zbog svoje traume. Prvo dolazi u grad gde je sve to za njega novo i sve mu je čudno i zanimljivo. Druga faza je buđenje kod ljube nekih emocija, neke ljubavi koje on do tada nije imao prilike da oseti. I treća faza je gde se ljubav vraća u realan život i gde postaje svoj čovek. Prvi put oseti neke leptiriće u stomaku
prema ženskom polu. Ono što će najviše privući pažnju, mislim da je to neko vreme koje je, da kažemo, nije bilo toliko iskvareno i ta neka atmosfera koju je Durge probao da dočara i mislim da mu je pošlo za rukom, znači to neko staro Vranje. Zapravo samo ta činjenica da on dok je pisao te reči, ja sam bila tu negde pored njega, on me gledao i nije imao pojma da će zapravo baš ta mala devojčica koju on tada gleda da izgovara te reči, da pokušava da oživi tu neku ulogu. Možda će u budućnosti postojati neka finansijska mogućnost da se i ovaj komad postavi ekranizuje i mislim da je dobar. Mislim da zaista ima divnih likova, da se prati ta neka linija tog čoveka koji nije imao sreća, na kraju sve to mu se posrećilo. Imali smo Seme 1, Seme 2, to su bili zaista kultne predstave. Seme 10, Srba je poznavao, kažem, taj mentalitet tih ljudi i u tome zaista uspevao kad je pisao i to je privlačilo uvek pažnju. Puno emocija uvek, jer je i Srba, što bih ja rekao, patio od toga da on baš prikaže život onaka kakav jeste. Znači da tu ima i suza, i smeha, i tragedije, i komedije, i drame. Deo rekvizita koji će se nalaziti na sceni asocira na period kada se odigrava radnja komada Ludi ljuba, a to su 50. i 60. godine prošlog veka. Glumci su se jednoglasno složili da će publika svakako doživeti emociju. Sponzor vremenske prognoze VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. U četvrtak promenljivo oblačno vreme sa sunčanim periodima, mestimično sa slabom kišom. Krajem dana nas očekuje razvedravanje. Najniža temperatura od 8 do 12, najviša od 19 do 23 stepena. Na jugu Srbije umereno oblačno sa sunčanim periodima. Pogledajmo i grafički prikaz vremenske prognoze. Još jednom pogledajmo vesti dana. Zdravstveni centar u Vranju jedna je od 11 zdravstvenih ustanova u Srbiji koja je odlukom Ministarstva zdravlja dobila novi skener aparat najnovije generacije. Od 1. oktobra nastavlja se sa pružanjem usluge lični pratilac deteta. Ovom uslugom socijalne zaštite obuhvaćeno 23 korisnika. Na gradskom šetalištu u Vranju održana preventivna akcija o zdravim stilovima života. Premijera nove predstave Ludi ljuba u Vranjskom pozorištu sutra od 20 sati. Sutra promenljivo oblačno vreme sa sunčanim periodima, mestimično sa slabom kišom. Najniža temperatura od 8 do 12, najviša od 19 do 23 stepena. Poštovani gledaoci, ovim završavamo dnevnik. Hvala vam na pažnji i na poverenju koje ukazujete našoj medijskoj kući. Želimo vam prijatno večer.